U Banjalučkom UKC-u planirano je otvaranje klinike za vantjelesnu oplodnju u saradnji sa klinikom iz Beča. Zahvaljujući saradnji dvije klinike, naši ljekari već odlaze na stručna usavršavanja. Svoja iskustva u Banjaluci prenio je Peter Frigo sa Bečke klinike, koji je i profesor na Medicinskom fakultetu. U okviru posjete Univerzitetskom kliničkom centru Srpske specijalista ginekologije i subspecijalista endokrinologije na Bečkoj klinici Petar Frigo specijalistima ginekologije i akušerstva održao je predavanje o menopauzi, osteoporozi i karcinomu dojke. Austrian doctors come also to Banja Luka. Austrijski doktori također dolaze u Banja Luku u cilju znači razmjene stručnjaka. And we start now also a scientific program. Započeli smo i naučni program. And international multicenter studies will follow. I naravno nakon toga idu međunarodne multicentrične studije koje ćemo raditi zajedno. Saradnja AKH klinike iz Beča i Univerzitetskog kliničkog centra Srpske započela je prije godinu dana od kada po dva ljekara iz UKC-a svakog mjeseca odlaze na jednomjesečnu edukaciju u Beč. Ljekari koji su već bili gore na edukaciji, već uvode nove terapijske, dijagnostičke metode i dali su već veliki doprinos već u dosadašnjom saradnjom razvoju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, a mi već sa saradnici moji i ja pravimo plan šta je neophodno i šta je prioritetno za naš klinički centar, da koje metode su nove potrebne da uvedemo i da ih implantiramo u naš zdravstveni sistem. Naši ljekari, osim stručnog usavršavanja u bečkim klinikama, odnedavno idu i na stručno usavršavanje u Rusiju.